Noće se odjeknula snažna eksplozija u starom gradu u Sarajevu. Bačena je bomba na porodičnu kuću Irfana Čengića. Čengiću je dodijeljena policijska zaštita. Poručio je da neće odustati od procesa koji su započeti u općini Stari grad, iako je bomba bačena s ciljem zastrašivanja. Također smatra da postoji moguća povezanost sa eksplozivnom napravom koja je bačena prošle sedmice u ulici Vedada Deljkovića, gdje se nalazi njegova porodična kuća. Sinoć oko 14:30 na moju porodičnu kuću bačena eksplozivna naprava i sa ciljem zastrašivanja mene i moje porodice zbog procesa koje trenutno vodimo u općini Stari grad. Sve to smo prijavili Federalnoj upravi policije i MUP-u kantona Sarajeva, nakon čega mi je dodijeljena i zaštita koja će biti u narednom periodu sa mnom. I ono što mi možemo reći da nećemo odustati od bilo kojih procesa koji su pokrenuti u općini Stari grad. Ono što je važno još naglasiti jeste da postoji moguća povezanost sa eksplozivnom napravom koja je bila prošle sedmice, koja je bila u ulici naše kolege Kreštalca, dakle Vedada Deljkovića, gdje je njegova porodična kuća. Mi tada nismo sazivali ni pres, ni bilo što, jer nismo bili sigurni da ima veze sa općinom Stari grad i onim što radimo, ali mislimo da u 7 dana dva ovakva slučaja da su itekako povezane. Važno je naglasiti da mi ostajemo pri svemu onome što smo radili, svjesni smo s kime smo se suprotstavili, svjesni smo da je teško vraćati državnu imovinu ljudima, jer ljudi se bogate, drugi pojedinci na toj imovini, evo već godinama, dakle milioni maraka se okrenu godišnje, što je na kraju krajeva dio i tužilačkog procesa koji se sada sudskog vodi na tužilaštvu kantona Sarajevo, ali i na državnom tužilaštvu, gdje sam ja sa svojim kolegama jedan od svjedoka. Tako da smatram da ovo ujedno i zastrašivanje, kako ćemo mi svjedočiti uskoro nakon podignute optužnice koja će biti pred kantonalnim sudom u Sarajevu, da se na ovaj način želi zastrašiti kako će naša svjedočenja biti u tom postupku, jer su do sada uzmane pisane izjave i izjave u policiji i tužilaštvu, ali nije bio dakle još niti jedno održano ročište. Dakle, smatramo da je ključni motiv svih ovih stvari jesu stvari koje se tiču javnih površina, odnosno oduzmanja parking mjesta firmama i pojedincima koji su to koristili unazad decenijama. Dakle, od onih pojedinačnih mjesta gdje ljudi u centru grada za marku ili dvije dnevno su uzmali parking mjesto sebi, svojoj porodici, firmama, do ljudi koji su ekonomski eksploatisali parkinge i plaćali opštini 40-50 hiljada maraka, a oni zarađivali stotine hiljada maraka koji su išli u ovim godinama i do milionskih iznosa. Mi smo usvojili te odluke na općinskom vijeću i mi ćemo nastaviti da provodimo te odluke. Sva parking mjesta će se vratiti opštini Stari grad i bit će vlasništvo opštini. Ova dva kukavička poteza sigurno ni mene ni načelnika nisu previše uzbudila, to vam garantujem. Što se tiče sigurnosne situacije, teorija je jedno, praksa sasvim drugo. U teoriji gospodin Kaca govori da je to sve u redu, u praksi baš i nije. Zadnjih 7 dana u jednoj maloj opštini da dvije bombe se bacaju za vrijeme Ramazana, to ja mislim se nikad nije desilo od rata pa na ovamo. Također iskoristit ću priliku, pošto sam pozvati gospodina tužioca Marka, on zna ko je, da se ne bavi istraživanjima ko ide na posao i kad ide na posao, nego da se uhvati posla, evo ovog ovdje. Da mi najzad možemo raditi, a ništa se neće promijeniti ovdje, gledam vas svima, ja se nisam prepao, Irfan se nije prepao, ne treba nikakva zaštita. Ko prati vijeće, vidio je da smo za zadnje vijeće donijeli odluku da sve parkinge vraćamo opštini. Ništa se promijeniti neće, ja vam to obećavam. Možete bacati i tenkove uzeti.